Minulog vikenda nastavljeno je takmičenje u prvoj ligi Srbije za odbojkaše. U meču 12. kola lider Borac iz Starčeva savladao je gostujući tim Novog Pazara sa 3-1 u setovima. Samo prvi set u Pančevu bio je lišen rezultatske neizvesnosti, a domaćin ga je dobio sa 25-12. Novi Pazar je uzvratio u drugom periodu koji je završen rezultatom 23-25, pa je na semaforu sijalo 1-1. Ekipa iz Starčeva je treći i četvrti set dobila sa 25-23, odnosno 25-20, pa je sa ukupnih 3:1 napravila veliki korak ka plasmanu u društvo najboljih. Borac iz Starčeva je lider takmičenja sa 10 pobjeda i 2 poraza, a sedmoplasirani Novi Pazar je na skoru 6-6. Novi Pazar u 13. kolu dočekuje VGSK iz Velikog Gradišta, dok Borac iz Starčeva čeka Leskovačku Dubočicu.